Danas svečano otvaramo opštinske seoske olimpijske igre koje će se održati ovdje na terenima Sportsko-rekreativnog centra Šumadija uz učešće preko 400 takmičara iz 14 mesnih zajednica sa teritorije opštine Aranđelovac. Sportisti će se takmičiti u 11 muških i 9 ženskih disciplina, a ovaj događaj će biti ujedno i kvalifikacioni turnir za Republičke seoske olimpijske igre koje nas očekuju 15. septembra u Koceljevu. Opština Aranđelovac potrudila se da svi takmičarima obezbedi sportske rekvizite, majice, hranu i adekvatne uslove za takmičenje. Nadamo se korektnoj i fair borbi u brojnim sportskim oblastima i lepom druženju danas na terenima Sportsko-rekreativnog centra Šumadija. Želimo da svi učenici, đaci, sportisti osjećaju potrebu da se aktivno bave očuvanjem zdravlja, promocijom pravih vrednosti, osnovnih ljudskih i moralnih načela. Zato i sve snage podržavamo manifestaciju ovakvog i sličnog karaktera. Radujemo se lepom, sportskom i viteškom nadmetanju i čestitamo unapred pobednicima, kao i svim učesnicima današnje seoske opštinske olimpijade. Nadamo se da ćemo sledeće godine videti u još većem broju. Hvala i živeli! Sa nama je Zoran Radovanović, predsednik Sportskog saveza. Ove godine Sportski savez Aranđelovac i Sportsko-rekreativni centar Šumadija organizuju 23. seoske olimpijske igre. Koliko je učesnika ove godine? Pa znate, od 18 mesnih zajednica, koliko seoskih mesnih zajednica na opštini Aranđelovac, prijavljeno je 14. Znači, takmičenje 4 mesne zajednice se nisu prijavile, međutim i od ovih 14 mesnih zajednica dosta ima gde se prijavio samo po jednu disciplinu, sportsku disciplinu. Tako da ovaj broj nije uobičajen kao što je ranije bio, bit će negde oko 400 takmičara gledajući po prijavnim listovima tamo. To ćemo znati tek na kraju kad budemo poredili te zapisnike, jer ima dosta učesnika koji se pojavljuju više sportskih disciplina. Znači, igraju i rukomet, igraju i futbal, igraju, ne znam, tako da ćemo znati tek na kraju tačan bilans i broj učesnika. Ove godine je 11 sportskih disciplina. Koliko je bitno da se različite discipline i različiti sportovi neguju na ovim igrama? Pa znate šta, ovdje ima 11 disciplina u muškoj konkurenciji i 9 u ženskoj konkurenciji. Tako da gledamo normalno da pokrijemo sve te discipline za koje su zainteresovane seoske te zajednice. Međutim, imamo jedan problem ovdje, igre su stvarno bitne za neke bolje uslove života na selu, mladih. Jer mladi u ovom vremenu dosta teško opstaju na selu i vidimo i sami da se ta stravična migracija dešava iz sela u grad, tako da sela nam polako postaju puste. Na taj način i ova manifestacija kao manifestacija bi trebala da bude film neki, znači nekog dešavanja između godine. Šta mi imamo između godine, u toku godine, osim ovoga što imamo? Znači, moramo da, mi hoćemo to u Sportskom savezu, upravo smo doneli neke odluke i razgovarali smo da pokrenemo te rekreativne klubove po selima. Ranije ste vi imali, na primjer, i klubove koji su se bavili baš aktivno sportom, učestvovali su, kako da kažem, u ligama, u Derosavi, rukomet i odbojku, imali ste u Bukoviku rukomet i odbojku, u Orašcu ste imali odbojku i tako, to sve zamrlo, sve to centralizovano prebačeno u grad. Znači, na neki način da prvo to da vratimo, selima da im omogućimo i tamo neke uslove za bavljanje sportom, mada infrastruktura u selima je dosta solidna po pitanju otvorenih terena, pored škola, škole stvarno su uredile taj prostor i da u selima imaju uslove za bavljanje sportom. Ali hoćemo da probamo i da te rekreativne klubove osnujemo u selima i da sad imate takmičenje u stonom tenisu između, ne znam ja, Jelovika i Stojnika i onda mi kao sportski savez ćemo pokrivati troškove tog putovanja i gledat ćemo na sve moguće načine da to stvarno ima svrhu posle toga i ove olimpijske igre. Tamara Milojević, pikado, verovatno i kros i višeboj. Odakle nam dolaziš? Iz Bukovika. Reci mi, koliko dugo si se spremala i da li ti je prvi put da učestvuješ na ovim olimpijskim igrama? Pa drugi mi je put, prošle godine sam prvi put učestvovala, nisam se toliko dugo spremala, ono samo na fizičkom i to je to. Reci mi, da li inače voliš pikado i zbog čega disciplina pikado? Pa,
kako da kažem, samo bacam. A preciznost? Pa to dođe samo, bitna je mirna ruka. Vučićević. Koja je disciplina? Kros. Zbog čega baš kros? Pa ne znam, nekako to i drugarici mi vodimo. Svi. Koliko dugo si se pripremala i šta očekuješ? Pa nisam baš dugo, malo, možda 3 dana. Pa ne očekujem baš ništa posebno jer se nismo toliko pripremale. Najbitnije je družiti se, jel da? Da. Filip Đerić iz Tuleža, disciplina pa fudbal. Zbog čega baš fudbal i koliko dugo ste se spremali? Iskreno kažem, nismo se mnogo spremali, fudbal treniram već godinama i to je to. Da li ti je prvi put da učestvuješ na Olimpijadi? Nije, učestvovali smo i u Banji, i u Bukoviku, i u Orašcu. I kako ste prošli? Pa, u Bukoviku smo bili 3. mjesto, ispali smo u polufinalu. A šta očekuješ od ovog takmičenja? Pa, iskreno, nije nam mnogo jaka ekipa, izuzetno je mlada, pa vidjet ćemo.